šut udara, šansa Perišić, glavom gledamo se opet, Andrija Bulatović, Miloš Brnović, Gašević, do Vukotića koji je primio, namjestio se iz mjesta šut. Odbijena lopta kratko i onda glavom, nije ovo bilo lako, ta lopta je lako dosta u visokom luku mekan, ali dao je dovoljno snage igrač Budućnosti. Drugi evropski gol za Perišića, Budućnost vodi 1-0 i sad ima rezultat koji vodi u produžetke. Dok mi gledamo repeticiju pogotka iz više uglova. Tirao čas Serdjuk, lagan udarac lijevom nogom pravo u golmana Budućnosti. Serdjuk je izbjegao ofsajd, Mijatović. Lopta je u mreži. Šta se tu dogodilo ovdje? Gašević. Krivić je pravi ofsajd. Nije uspio Gašević potom da stigne. Evo da vidimo još jednom. Pobjeda lopta Gaševiću u prostor za Serdjuka i lopta u mreži. Gosti vode, imaju rezultat.